أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da na prošloj hudbi je govorio o Hazreti Saad bin Muaz i rekao je dok je spominjao borbu Hazreti Saad, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u knjizi Sirat Hatamun Nebijin da u ovom ratu muslimani su izgubili 5 ili 6 osoba, nisu imali velike gubitke života. Saad bin Muaz, koji je bio poglavica Aus plemena, je tada bio ranjen i bio je teško ranjen da na kraju on se nije mogao oporaviti od ovog. Ovo je bio gubitak za muslimane koji nije mogao biti nadoknađen. Samo 3 nevjernika su bili ubijeni u ovoj bitci. Kako god, Kurešije poslije ove borbe nikada nisu mogli da sakupe veliku grupu ljudi i da napadnu Medinu. A predskazanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo potpuno ispunjeno. Huzur kaže, ovo sam spomenuo u prošloj hudbi, da nevjernici neće imati hrabrosti da nas napadnu u budućnosti. Hazreti Saad je bio ranjen u toku bitke kod Rova i poslije to je prouzrokovalo da on bude šehid. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi, otišla sam napolje u toku bitke kod Rova i pratila sam otiske koraka od drugih ljudi. Kad sam osjetila da neko dolazi iza mene, vidjela sam Hazreti Saada bin Muaza kako ide sa svojim sestrićem ili bratićem Haris bin Aus. On je nosio štit. Ja sam sjela na zemlju i Saad bin Muaz je prošao pored mene. Učio je sljedeće ajete, prijevod: čekajte malo dok se Kamila pridruži borbi i kako prelijepa smrt je kad dođe u pravo vrijeme. To je govorio Hazreti Ajša radijallahu anha. Dalje govori da Hazreti Saad je tad bio u opremi napravljenoj od lanaca, ali zato što je on bio krupan čovjek, njegovo tijelo nije bilo pokriveno kompletno sa ovim štitom. Ona dalje govori, bojala sam se da njegovo tijelo koje nije bilo zaštićeno će da bude ranjeno.
Ibni Arika je ranio Hazreti Sada radijallahu anhu. Ibni Arika se zvao Haban bin Abdi Manaf i pripadao je Benu Amr bin Loi plemenu. Arka je bilo ime njegovog oca. Hazreti Džabir prenosi da kad je ruka od Hazreti Sada bila pogođena strijelom, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izvadio tu strijelu iz njegove ruke i istom tom strijelom je rasjekao ranu i onda ju je zapržio. Kako god rana je bila previše otečena, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem istom strijelom opet razrezao i ponovo je zapržio tu ranu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da Ibni Arika, mušrik, je ispaljivao strijele prema Hazreti Sadu radijallahu anhu i dok je bacao te strijele govorio je: Evo vam ih, ja sam Ibni Arika. Strijela je presjekla jednu od arterija od Hazreti Sada i kad je bio ranjen, molio se Allahu na sljedeći način: Allahu moj, nemoj učiniti da umrem dok ne budem zadovoljan odlukom u vezi Benu Kurejza. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje prenosi da je Hazreti Sad bio ranjen u borbi kod rova. Osoba koja je bila iz plemena Kurejš ga je ranio u ruku kod njegovog globa. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napravio šator blizu džamije za njega, tako da može da se brine i često ga obilazi. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da se rana od Hazreti Sada prisušila i počela je da zamlađuje. I poslije ovoga Hazreti Sad se molio i rekao: Allahu moj, ti dobro znaš da meni ništa ne postoji draže nego da se borim protiv ovih ljudi na tvom putu. Ljudi koji su odbili tvog poslanika i protjerali ga. O Allahu, ja mislim da si ti stavio kraj ratovima između njih i nas, ali ako je išta ostalo od borbe sa Kurejšijama, onda učini me da ostanem živ i da se borim na tvom putu protiv njih, kako god ako je kraj našim borbama došao, onda otvori moju ranu na arteriji i neka ona bude uzrok moje smrti. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje prenosi: njegova rana se otvorila istu tu noć, krv je počela da teče, ljudi iz plemena Gafar su postavili šatore ispred poslanikove džamije i kad je krv dostigla do njih, prepali su se i došli su do njegovog šatora i rekli su šta se događa. I tada su vidjeli da je krv bila od Hazreti Sada radijallahu anhu, koji je preminuo od ove povrede. Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi: kad je krv počela da teče iz rane Hazreti Sada, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i otišao kod njega. Zagrlio ga je da je krv njegova dotakla lice i bradu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je krv brzo tekla, ljudi su pokušavali da zaštite časnog poslanika od njegove krvi i da ne ide na njega, ali što su oni to više pokušavali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sve više i više privlačio Hazreti Sada u zagrljaj i tako je ostao s njim dok Hazreti Sad nije preminuo.
U drugom hadisu se prenosi da kad se rana od Hazreti Sada otvorila i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio obaviješten o ovom, on je stavio glavu od Hazreti Sada u svoje krilo, pokrio ga je sa bijelim platnom, onda se molio za njega na sljedeći način: o Allahu, Sad se borio na tvom putu, prihvatio je tvog poslanika i ispunio sve dužnosti koje su mu bile povjerene. Onda prihvati njegovu dušu i ova dobra djela kao što to radiš drugim dobrim dušama. Hazreti Sad je bio skoro na izdisanju, ali je i dalje bio svjestan kad je čuo ove riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je otvorio svoje oči i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, neka je mir na tebe, ja svjedočim da ti si Allahov poslanik. Kad je porodica od Hazreti Sada ugledala da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio glavu od Hazreti Sada na svoje krilo, strah ih je obuzeo. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio obaviješten o njihovom strahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja se molim da koliki je broj ljudi ovdje trenutno, toliko i meleka bude prisutno kad Hazreti Sad premine. Ovo je bila dova časnog poslanika u vrijeme smrti Hazreti Sada radijallahu anhu. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ogrtač napravljen od lijepe svile. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se svila oblači, na muškarci je nose. Ljudi su bili iznenađeni kad su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem da drži ovu svilu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi onog u čijoj je ruci Muhammedov život, maramica Hazreti Sada radijallahu anhu u džennetu će biti ljepša od ovoga. Hadis je iz Buharija, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio nošenje svile muškarcima, ashabi kada su vidjeli ovu svilu u rukama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su razmišljali da li će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem možda koristiti. Kako god, činjenica je i objašnjenje stoji u Sahih Muslimu da ashabi su se divili kvalitetu te svile. Hazreti Bara prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio taj ogrtač kao poklon i ashabi su počeli da ga dotiču i da se dive kako je bilo nježno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da li se vi divite njegovom kvalitetu, zaista maramica od Hazreti Sada u džennetu će biti nježnija od ovoga. Hazreti Džabir radijallahu anhu prenosi da je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako govori da se Allahovo prijestolje potreslo kad je Hazreti Sad bin Mauz radijallahu anhu preminuo. Ovo je hadis iz Sahih Buharija. Također hadis u Sahih Muslimu stoji, Hazreti Anas bin Malik prenosi da kad je tijelo od Hazreti Sada u čefinima bilo donošeno ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: prijestol uzvišenog Allaha se potresao radi njega. Dok je ovo objašnjavao, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, rana koju je Hazreti Sad zadobio u toku bitke kod Rova, njegova rana nije u potpunosti zamladila, često bi se otvarala. Ovo je bio poseban ashab i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posebno bio zabrinut za njega, a za njegovo liječenje
i za njegovo liječenje. Onda kad su se vraćali iz bitke kod rova, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se šator napravi i da Sad radijallahu anhu bude smješten u dvorištu ispred poslanikove sallallahu alejhi ve sellem džamije, tako da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem može lahko brinuti i obilaziti ga. Rufeja, muslimanka, se brinula o njemu. Ona je bila ekspert u brizi o ranjenicima i u verandi ispred džamije je bila napravljena napravljena za brigu ranjenika i ranjenih muslimana. Kako god, uprkos svim ovim naporima i brizi o Hazreti Sadu radijallahu anhu, njegovo zdravlje se nije popravilo i ovo vrijeme također događaj u vezi Benu Kurejza se desio, što je učinilo poteškoće za njegov oporavak i njegovo stanje se još više pogoršalo u toku ovih dana. Jedno veče Hazreti Sad bin Mauz se molio sa velikom skrušenosti, molio se: o moj gospodaru, ti najbolje znaš moju želju za džihadom, da branim tvoju religiju od nacije koja je odbila tvog poslanika i protjerali ga iz njegovog zavičaja. O gospodaru moj, mislim da je rat između Kurejšija i nas se priveo kraju. Kako god, ako ti misliš da će biti još prilika za rat, onda mi ostavi da učestvujem u tom džihadu protiv njih. Ali ako se naša borba protiv njih završila, onda ja ne želim da ostanem živ. Onda pusti me da umrem kao šehid. Prenosi se da te iste noći rana od Hazreti Sada se otvorila i da je imao toliko krvarenje da je njegova krv tekla izvan njegovog šatora. Ljudi su se tu okupili. U ovakvom stanju on je izdahnuo svoje zadnje momente života. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo tužan radi smrti Hazreti Sada radijallahu anhu i u to vrijeme gubitak Hazreti Sada je bio gubitak koji se nije mogao nadoknaditi. Hazreti Sad radijallahu anhu je imao skoro isti status kod Ensarija kakav je imao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kod muhadžira. U njegovoj iskrenosti i žrtvovanju, službi prema islamu, ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ova osoba je imao takav status kod uzvišenog Allaha koji samo neki ljudi postignu. Svaki njegov pokret je pokazivao ljubav prema islamu, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio hrana za njegovu dušu. Zato što je on bio poglavica plemena, njegov primjer i ponašanje su imali dubok utisak na Ensarije. Bio je jednostavno normalno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude dotaknut na takav način, jer je ovo bio jedan izvanredan duhovni sin. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek pokazivao sabor i strpljenje u svakoj odredbi uzvišenog Allaha. Kad je njegovo tijelo bilo spremljeno da se nosi do mezara, njegova majka, koja je bila vrlo stara, pustila je glas i nabrajala je razne njegove kvalitete. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, iako on nije dozvoljavao tradiciju kukanja iznad mrtvog tijela,
Rekao je, žene koje kukaju često iznose razne laži, ali sve što je god rekla majka od Hazreti Sada radijallahu anhu, rekla je uistinu istinu. Koje god njegove kvalitete je spomenula, uistinu su bile ispravne. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njegovu dženazu i također je prisustvovao njegovom ukopu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao tu sve dok se sve nije završilo i kad se je pomolio iznad njegovog mezara, onda se je vratio. U toku ovog vremena časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, poslije smrti Hazreti Sada prijestolje uzvišenog Allaha se potreslo, što je značilo da milostivog Allaha je sa srećom dočekao Hazreti Sada na ahiretu. Jednom kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio platno koje je bilo svila, ashabi su govorili u vezi kvaliteta ovog platna sa velikim divljenjem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da li se vi divite ovom platnu? Ogrtač Hazreti Sada u džennetu Ogrtači Hazreti Sada u džennetu su mnogo boljeg i nježnijeg kvaliteta i materijala od ovoga. U hadisima koje sam naveo ranije iz Buharija i Muslima se govori o maramici Hazreti Sada radijallahu anhu, kako god Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib radijallahu anhu je preveo ovo kao da znači odjeća. U svakom slučaju, arapska riječ koja se koristila u ovim hadisima također se može odnositi i na odjeću. Majka od Hazreti Sada bin Muaza je ponavljala stih u svojoj tugi za Sadom. Govorila je Sadova majka tuguje za Sadom koji je bio primjer inteligentnosti, hrabrosti i civilizovanosti. Šta može da se kaže o tom vremenu, vođa koji je ispunjavao sve nedostatke. Kad je čuo ove riječi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, svaka žena koja kuka iznad tijela mrtve osobe je lažov. Drugim riječima, one bespotrebno preuveličavaju te riječi, osim Sadove majke. Ovo je iz Tabkatul Kubre. Hazreti Sad bin Mauz je bio krupan čovjek i kad se njegovo tijelo kad su nosili, digli njegovo tijelo da ga nose, neki licemjeri su rekli, nikada nismo vidjeli lakše tijelo. Drugim riječima, oni su bili uznemireni zbog njegove odluke u vezi Benu Kureiza koju je on donio, i onda su ovo govorili na negativan način. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan u vezi ovoga, on je rekao, tako mi onog u čijoj ruci je moj život razlog zbog kojeg vam se čini da je njegovo tijelo lahko, je zbog toga što ga meleci nosi. A prema drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao 70.000 meleka je prisustvovalo na Sadovoj dženazi, koji nikada do sada nisu sišli na zemlju. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi, vidjela sam kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide ispred tijela Hazreti Sada dok su ga nosili prema mezaru. Hazreti Ebu Sejd Hudri radijallahu anhu prenosi, ja sam bio jedan od onih koji su kopali mezar u Džennetul Baki.
i kad smo kopali mezar osjećali smo miris iz njega. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao, tijelo Hazreti Sada je spušteno pored mezara, onda je poslanik klanjao njegovu dženazu. Prenosilac kaže, vidio sam toliko ljudi u Džennetul Baki da je bio čitav ispunjen. Abdurrahman bin Džabir prenosi od svog oca da kad se mezar od Hazreti Sada pripremao, 4 ljudi su ga bili u mezaru: Haris bin Aus, Useid bin Hudri, Ebu Najla, Silkan bin Salima i Salima bin Salima Vakš su bili u mezaru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao pored nogu Hazreti Sada i kad je njegovo tijelo bilo spuštano u mezar, lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem se je promijenilo i on je rekao Subhanallah 3 puta i svaki od ashaba su to ponovili isto, da je Džennetul Baki mezar je odzvanjalo. Onda je poslanik rekao Allahu Ekber 3 puta, Allah je najveći. Onda su to i ashabi ponovili isto tako. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je bio pitan zašto je rekao ovo, Subhanallah i Allahu Ekber, rekao je da kad su spustili tijelo od Hazreti Sada u mezar, mezar je bio uzak i tijelo od Hazreti Sada, ako ičije tijelo je trebalo da bude sačuvano, od toga je bilo tijelo od Hazreti Sada. Onda je uzvišeni Allah proširio njegov mezar. Misfar bin Rifa Kurvi prenosi da majka od Hazreti Sada je došla da ga spusti u mezar, ali bilo joj je rečeno da se vrati, kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je puste. I kad je došla, vidjela je Hazreti Sada u mezaru. Oni tada nisu bili stavili još zemlju na njegovo tijelo. Ona je rekla, ja sam sigurna da si ti sa Allahom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izrazio svoju saučut majki njegovoj i sjedio je pored mezara kad su muslimani poravnjali njegov mezar i posuli vodom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i molio se iznad njegovog mezara i onda je otišao. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da osim smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra radijallahu anhu, Omera radijallahu anhu, nijedna druga smrt nije se osjetila kao smrt od Hazreti Sada radijallahu anhu. Hazreti Sad je imao 37 godina kad je preminuo, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao njegovoj majci, da li tvoja tuga i suze se neće završiti, tvoj sin je prva osoba za koju se prijestolje uzvišenog Allaha pomjerilo i za koju se uzvišeni Allah nasmijao. Kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa dženaze od Hazreti Sada, njegove suze su padale na njegov krevet. Hadis prenosi da je Hazreti Sad bin Muaz rekao, nema sumnje, ja nisam jak, ali 3 stvari u kojima sam jak su, znači, iako je smatrao sebe nejakim, rekao je 3 stvari za koje se smatrao jakim. Prva, rekao je, šta sam god čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to sam smatrao istinom. Druga, nikada u namazu ne bi dozvolio da razmišljam o bilo čemu, znači bi imao je veliku koncentraciju u namazu. Nije se desila nijedna dženaza da ja nisam stavio sebe na mjesto te umrle osobe i razmišljao šta će biti pitanj i šta će se njegov biti odgovor. Drugim riječima, puno se bojao i brinuo o ahiretu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da 3 osobe ensarije koje su bili iz Benu Abdel Ašel plemena, osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niko drugi nije bio većeg statusa od njih, a to su bili Hazreti Sad bin Muaz, Hazreti Useid bin Hudeir i Hazreti Ibad bin Bišr radijallahu anhu.
Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Sad bin Abi Vakas radijallahu anhu. Abu Ishak mu je bilo titula. Malik Uhejb je bio njegov otac. Malik bin Uhejb prema drugom hadisu se prenosi da se tako njegov otac zvao, kako god njegov otac je bio najviše poznatiji kao Abi Vakas, tako da njegovo ime je Sad bin Abu Vakas. Majka se zvala Hamna binti Sufjan i pripadao je Benu Zohra plemenu. On je bio među 10 ashaba kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku njihovih života dao radosne vijesti o džennetu. Ti ashabi su poznati kao Ašra Mubašra. Hazreti Sad bin Abi Vakas je bio posljednji onih koji je preminuo. Svi ovi ashabi Ašra Mubašra su bili muhađiri. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na njegovoj smrti je bio zadovoljan s njima. Prelazak na islam od Hazreti Sada bin Abi Vakasa on kaže, na dan kad sam prihvatio islam, tog dana niko nije prihvatio islam. Čekao sam 7 dana, a ja sam bio 1/3 muslimana, to jeste bile su 3 osobe tada muslimani. On kaže, ja sam primio islam prije nego što je namaz bio naređen. O njegovom prelasku na islam njegova kćerka kaže da je Hazreti Sad rekao, sanjao sam da je potpun mrak, nisam mogao ništa da vidim i tada sam primijetio da se mjesec digao i krenuo sam prema njemu. Kako god primijetio sam da Hazreti Zaid bin Harsa, Hazreti Ali i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu su krenuli prema mjesecu i stigli su prije mene. Upitao sam ih kad su stigli, oni su rekli da su tek stigli. Hazreti Sad bin Abi Vakas dalje govori da je on tada već znao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tajnosti poziva ljude da prime islam i on je onda otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem na mjesto blizu Safa, gdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuvao ovce. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tek završio klanjanje ikindije namaza kad je Hazreti Sad bin Abi Vakas stigao tu. Onda je postao musliman davši bejat, zakletvu u ruci časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Aisha binti Sad, kćerka od Sada bin Abi Vakasa prenosi, čula sam mog oca kako kaže da je imao 17 godina kad je prihvatio islam. Prema drugom hadisu se govori da je imao 19 godina. Od ranih muslimana 5 su prihvatili islam radi propovijedanja vjere od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, a poslije isti ti su postali ashabi sa najvećim statusima. 3. osoba od ove 5 je bio Hazreti Sad bin Abi Vakas. Ovo je zapisano u Sirat Hatamun Nebijin, gdje se spominje da je bio vrlo mlad kad je prihvatio islam u 19. godini života. Pripadao je Benu Zuhra plemenu i bio je vrlo hrabra osoba. U toku hilafeta Omera radijallahu anhu on je osvojio Irak i preminuo je u vrijeme vladavine Amira Muavije. Hazreti Sad bin Abi Vakas je prenio mnoge hadise od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Musab, njegov sin, prenosi da mu je njegov otac rekao, majka, to jeste njegova majka od Hazreti Sada, se je zaklela da neće s njim razgovarati dok ne ostavi svoju vjeru. Prestala je da jede i pije. Onda mu je rekla, ti kažeš da uzvišeni Allah ti naređuje da se ophodiš sa nježnošću prema roditeljima. Onda je rekla, ako ti tako govoriš, ja sam tvoja majka, ja ti naređujem da ostaviš svoju vjeru i da postaneš i da je posluša što ona ima da kaže.
I prenosilac ovog hadisa govori da je ona ostala u ovakvom stanju, to jeste bez hrane i jela 3 dana. Zbog velike slabosti bila je u polusvjesnom stanju. Njen sin Umara joj je donio vode. Kad je došla svijesti, opet je počela da kune Hazreti Sada radijallahu anhu i tako je uzvišeni Allah objavio sljedeći ajet iz časnog Kur'ana. Prijevod ajeta: mi smo naredili čovjeku da čini dobročinstvo prema roditeljima. Ako oni te savjetuju da pripisuješ druga Allahu, ne slušaj ih. Drugim riječima, ako te savjetuju u pripisivanju druga Allahu, tad ne trebamo slušati. Dalje u Kur'anu se spominje, ali radite dobročinstvo prema njima u svim ovosvjetskim stvarima. Znači, jedino što se tiče vjere, to jest ako nas nagovaraju da pripisujemo druga Allahu, onda ne možemo biti im poslušni, ali što se tiče ovosvjetskih stvari, moramo biti im poslušni, vrlo ljubazni prema njima. U Kur'anu stoji: budite dobri prema njima. Hazreti Sad bin Abi Vekas prenosi: kad sam prihvatio islam, majka mi je rekla: kakvu si religiju primio, ili napusti tu vjeru, ili će ona da prestane jesti i piti, i da će to tako da radi sve dok ne umre. Hazreti Sad bin Abi Vekas radijallahu anhu je rekao: moja draga majko, molim te, ne radi to, jer ja nikad neću napustiti moju religiju. Dalje govori: moja majka nije jela ni pila 1 dan i cijelu noć, i zbog toga zdravlje joj se narušilo. On kaže: tad sam joj rekao: tako mi Allaha, da imaš 1000 života i da ih gubiš jedan po jedan, ja ni tada ne bi napustio svoju vjeru. I kad je to čula, njegova majka je počela da jede i prije i poslije sljedeći ajet je bio objavljen. To jeste ajet u časnom Kur'anu koji govori o jedino da se roditelji ne trebaju slušati ako oni zovu vas da pripisujete druga Allahu dželešanu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zvao Hazreti Sada bin Abi Vakasa Dajdža. Jednom kad je Hazreti Sad prilazio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je rekao: dolazi moj Dajdža, zaista kako je on divan i dobra osoba. Ako iko ima Dajdžu poput njega, neka ga pokaže. Imam Tirmizi kaže: razlog zbog ovih poslanikovih riječi jeste njegova majka je bila iz plemena Benu Zuhra. Također je i Hazreti Sad radijallahu anhu pripadao istom plemenu. Hazreti Ebu Hurejra prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao na planini Hira kad se počela da trese. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: budi mirna planino Hira, na tebi se samo nalaze poslanik, sidik, to jest istiniti, i šehid. U to vrijeme na planini su bili poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Talha bin Ubejdullah, Hazreti Zubeir bin Al-Avam i Hazreti Sad bin Abi Vekas. Ovaj hadis je zabilježen u zbirci Muslim. Na početku islama muslimani su u tajnosti klanjali namaze. Hazreti Sad je jednom klanjao u nekoj dolini blizu Mekke zajedno sa još nekoliko ashaba, i tada su nevjernici ih vidjeli i počeli su se ismijavati i rugati islamu, i oni su se tad tu posvađali. Hazreti Sad je uzeo neku veliku kost od kamile i udario je nekog od nevjernika po glavi i napravio mu veliku ranu, i zbog toga se kaže da je to prva krv koja je pala radi islama.
kad su nevjernici bojkotovali muslimane u dolini Ebu Talib, Hazreti Sad bin Abi Vakas je bio također s tim muslimanima i oni su prolazili kroz ogromne poteškoće, dok je spominjao u knjizi Sirat Hatamun Nebin, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše da čitamo u vezi ovih poteškoća i događaja kroz koje su prošli ovi prvi muslimani u vezi tog bojkota. Vaše tijelo počne da drhti kroz šta su oni sve prošli. Ashabi su nekada preživljavali jedući lišće sa drveta kao što životinje to jedu. Hazreti Sad bin Abi Vakas govori da jedne noći je njegova noga stao je na nešto što je bilo kao mehko i mokro i on kaže ja sam taj komadić, mislio sam da je hurma, odmah stavio u usta i progutao ga, ali ni dan danas ne znam šta je to bilo. On kaže da je jednom našao također parče kože, on je to prokuhao i pojeo ga je. Kad su muslimani dobili naređenje o migraciji, Hazreti Sad je preselio u Medinu među prvima i boravio je kod svog brata Utba bin Abi Vakas. Njegov brat je bio nevjernik, ali on je nekoga ubio u Meki i pobjegao je u Medinu, tako da je on boravio s njim. Hazreti Sad je bio među prvima koji su preselili u Medinu. Čas poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio vezu bratstva njega i Hazreti Musa bin Umeir radijallahu anhu. Prema drugom hadisu ovo bratstvo je bilo uspostavljeno između njega i Hazreti Sad bin Muaz radijallahu anhu. Mulana Ali Gulam Sahib je u vezi ove različitosti hadisa je rekao vjerovatno u Medini bilo je uspostavljeno sa Musa bin Umeir, ali u Medini je uspostavio vid Hazreti Sad bin Muaz. Hazreti Sad bin Abi Vakas je bio vrlo spretan borac Kurejšija i u toku borbi njegova dužnost je bila da bude straža poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abu Ishaq prenosi da četvorica ashaba koji su bili vrlo spretni u borbi su bili uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je bio Hazreti Omer radijallahu anhu, Hazreti Ali, Hazreti Zubeir i Hazreti Sad bin Abi Vakas radijallahu anhu. Kad su muslimani se preselili u Medinu, imali su veliki strah od napada nevjernika iz Mekke na Medinu i nisu mogli da spavaju dobro na večer. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio također budan noću i postoji hadis koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha. Ona kaže kad smo stigli u Medinu, jednu večer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao poteškoću da spava. Onda se poslanik pomolio i rekao kad bi jedan od mojih ashaba došao da stražari. Hazreti Ajša dalje govori, mi smo još bili u tom takvom stanju kad smo čuli da je neko ispred njihove kuće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko je ispred i Hazreti Sad je odgovorio to sam ja, Sad ibn Abi Vakas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao zašto si došao. On je rekao moje srce bilo zabrinuto u vezi tebe i došao sam da držim stražu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tad pomolio za Sada i onda je zaspao. Iako se oba dva hadisa spominju u Buhariju i Muslimu, ova dova nije bila zabilježena, ali u Termiziju je spomenuta pod dobra djela Hazreti Sad bin Abi Vakas radijallahu anhu. Njegov sin Kejs od Hazreti Sada prenosi, moj otac je govorio da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio za njega na sljedeći način: Allahu moj, prihvati dove Sadove kad god on se moli tebi. Na drugom mjestu zabilježeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio na sljedeći način: Allahu moj,
Neka se Sadova strijela uvijek zaustavi na njegovom cilju ili targetu i prihvati njegove dove. Zbog ove dove poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Sad radijallahu anhu je bio poznat kao osoba u kojoj je Allah primao dove. Jednom je neko optužio da je Hazreti Sad radijallahu anhu slagao nešto i Hazreti Sad se tad molio Allahu moj, ako ova osoba laže, onda mu podari da oslijepi i da živi dug život, ali da ima puno poteškoća. Ta osoba je zaista sve ove 3 stvari koje je on spomenuo proživio u svom životu. Kejs bin Hazim prenosi: jednom sam išao na pijacu u Medini. Kad sam došao do Hidžaru State, vidio sam veliku grupu ljudi. Okupili se oko neke osobe koja je bila na konju i on je kao nešto negativno govorio o Hazreti Aliju radijallahu anhu. Tada je došao Hazreti Abu Sad bin Abi Waqas i pitao šta se dešava. Oni su rekli: ova osoba govori vulgarne stvari i ružne stvari protiv Hazreti Alija radijallahu anhu. Onda su ljudi razmakli da Hazreti Sad može da prođe i došao je blizu te osobe i rekao: zašto ti kuneš ili tako govoriš u vezi Hazreti Alija? Zar on nije na samom početku prihvatio islam? Zar on nije bio prva osoba koja je klanjala namaz uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I zar on nije najpobožniji među ljudima? I zar on nije sa najboljim znanjem od svih ljudi? Onda je rekao: zar poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao ruku njegove kćerke kroz brak, tako on je postao njegov izet? I zar on nije nosio zastavu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ratovima? Ovaj prenosioc govori: tada se Hazreti Sad okrenuo prema kibli, udigao svoje ruke i počeo da dovi. Da je rekao: Allahu moj, ako je ova osoba psuje tvog prijatelja, to jeste prijatelja Allahovog, to jeste Hazreti Alija radijallahu anhu, onda ga učini znakom tvoje moći prije nego što se ovaj narod raziđe odavde. Prenosilac govori: tako mi Boga, ovi se nisu ni razišli kada je ovaj čovjek pao s konja i onda je ga svojim kopitama, njegovu glavu je počeo da skače po njegovoj glavi, što je učinilo da on od toga umre. Onda ima sličan događaj isto kao kad je stražario te noći, kad je prvu noć kada je poslanik stigao u Medinu u toku bitke kod Rova. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio preumoran zato što je držao stražu po cijelu noć. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem također stražario zajedno sa ashabima po cijelu noć i kada više njegovo tijelo ne bi moglo da podnosi hladnoću, ona kaže: dolazio bi i ležao bi pored mene na deci i čim bi se malo zagrijao, on bi otišao da stražari kod prolaza kod Rova koji je bio oštećen. Kad je postao toliko umoran, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poželio da jedan od predanih ashaba dođe i da ga oslobodi ove dužnosti dok se on odmori. Onda je čuo glas od Hazreti Sada bin Abi Waqasa. Poslanik ga je upitao: zašto si došao? On je rekao: da ja stražarim umjesto tebe. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u stanju da se malo odmori. Ostatak događaja u vezi Hazreti Sada bin Abi Waqasa ću da spomenem na sljedećoj hudbi, a sada ću da klanjam 3 dženaze. Prva je od Abdus Salam. Preminuo je 6. jula u Rabbi. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Rođen je u Kadijanu 1937. godine. Abdurrahim Saheb, njegov otac, je bio poslušni član zajednice, a otac njegovog oca je bio ashab
obećanog Mesija alejhi salama i imao je čast da primi da bejat u ruci obećanog Mesija alejhi salama. Prvo školovanje mu je bilo u Kadijanu, a poslije je završio u Rabvi. On ima jednu kćerku i jednog sina i njegova žena je preminula nekoliko godina ranije. Kad je završio svoje školovanje, radio je kao dobrovoljac u Talimul Islam koledžu i onda 1962. kad je završio sve svoje ispite, onda je bio postavljen kao profesor. 1969. je završio fakultet i onda je bio postavljen za profesora. 1970. je bio direktor Talimul Islam srednje škole u Rabbi. Poslije je škola postala kao državna i onda je bio prebačen od strane vlasti u drugu školu, jer sve škole su sad na državnoj toj bazi. On je poslije predavao u raznim školama, služio je raznim odborima u džamatu. Huzur kaže, on je također bio i moj učitelj i bio je odličan učitelj i uvijek je imao prijatan osmijeh na licu i objašnjavao bi sve na najbolji način, da mu uzvišeni Allah podari svoju milost i oprost i uzvisi njegov status na ahiretu i omogući njegovom potomstvu da ostanu uz džemat i hilafet. Sejd Mujibullah Sadik sahib je sljedeća osoba. Preminuo je 28. maja u 83. godini na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. Rođen je u Kadijanu, odrastao je u ovom lijepom okruženju. Njegov otac Sejd Sadik Ali Sahib je uzeo bejat od obećanog Mesija alejhi salama. Izvinjavam se, od Hazreti Halifatul Mesih prvog je uzeo bejat, njegov otac. Njegov djed po majci je postao šehid 19. septembra 1947. godine u toku podjele Indije i Pakistana. On je imao priliku da služi kao lokalni predsjednik i poslije kad se je penzionisao i imao je priliku da radi volonterski posao u džamatu, u uredu emira u UK, u Velikoj Britaniji. Sve što je radio je na najbolji način, uvijek s osmijehom. Radio je sve kako treba i nikada ne bi nešto radio da bi on bio uzrok nekog stresa drugima. On je radio tako što bi on sam poduzimao mjere i sve bi završavao sam i nekada bi i drugima volio da pomaže umjesto da da svoj posao nekome. Aisha Sadik sahiba je njegova supruga. 1968. su se uzeli i dok su boravili u Rabbi, njegova supruga je također služila u raznim odborima kao ležna. Imao je 2 kćerke i 2 sina i jedan od njegovih sinova, Kalimullah sahib, on radi dosta dobrovoljnog posla za MTA. Uz milost uzvišenog Allaha bio je vrlo redovan na tahadžud molitvi. Kada su otišli na umru, imao je velike poteškoće i bolove u koljenu i njegova supruga kaže, iako su mu dali ova invalidska kolica, on je rekao želi da dobije sve blagoslove umre i to je uradio hodajući. Također redovno je plaćao čemdu. Mnogi su pisali u vezi njega i njegovih kvaliteta. Sejd Mujibullah Sadik sahib je ispunio onaj statement koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da komšije i rodbina i djeca i ljudi u okolnosti oni šta kažu u vezi osobe, znači prema tome se kao cijeni i zaista on je ispunio to na najbolji način i uspio je da njegova djeca su uvijek uz hilafet i džemat. Ne samo da je on pomagao Ahmedi i komšije, ali je to prenio i na svoju djecu. I kad je preminuo, njegove komšije su bile vrlo tužne. Slično svi iz ureda kolege koji su s njim radili su spomenuli kako je imao prelijepo ponašanje.
istrajni rad i kako je bio spreman da uvijek pomogne svima. On bi čak pravio sam čaj pa bi onda služio druge. Huzur kaže, kad sam se prošle godine preselio u Islamabad, bio je vrlo zabrinut kako će on da klanja svoju džumu iza mene. I ovo je on podijelio sa mnom kada je imao sastanak. Ja sam tad rekao da najvjerovatnije da će džume biti uvijek u Beitul Fatuh džami, ali ako klanjam ovdje da je on može da dođe. Kad je ovo čuo, njegovo lice je bio je puno sretan. Isto kada se četvrti halifa preselio iz Pakistana u London, on je kupio kuću odmah blizu kraj Beitul Fazl džamije, a putovao je i sat vremena za svoj posao, ali to nije ništa predstavljalo za njega, samo da njegova djeca budu blizu džamata. I ovo je bila sad njegova briga također, zato što je živio daleko. Kako će da klanja džumu? U svakom slučaju bio je vrlo pobožna osoba, živio je svoj život sa predanošću i pokušao je to da jednostavno prenese na svoju djecu. Da mu uzvišeni Allah podari njegov oprost i milost, podigne njegov status na ahiret i da uzvišeni Allah nastavi da njegova djeca su uz džemat i uz hilafet, prema onome kako se on to nadao i očekivao za njih i iznad njegovih očekivanja. Da uzvišeni Allah štiti i blagoslovi njegovu suprugu i podario je sabor. Detalje od treće dženaze sam spomenuo već na prošloj hutbi, ali nisam je klanjao prošle sedmice. Dženaza je od rana Najmuddin Saheb, koji je služio džemat dugo vremena i on je također bio u zatvoru zbog svoje vjere. Klanjat ću njegovu dženazu zajedno također sa druge dvije poslije džuma namaza. Inšallah, da uzvišeni Allah im podari svima njegov oprost i njegovu milost. اللہ تعالیٰ ان سب کے ساتھ مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.